Grupa demonstranata napala je sinoć kandidata Pokreta Evropa sada za predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića. Incident se dogodio na Cetinju kada je masa nasrnula na njega, zbog čega je uz pomoć policije i obezbeđenja morao da bude sklonjen u tamošnji sportski centar. Napad se dogodio uoči održavanja konvencije Pokreta. Tim povodom reagovala je danas ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Podgorici i osudila napad na Milatovića. Nasilje nije mesto na demokratskim izborima. Sjedinjene Američke Države najoštrije osuđuju sinoćno nasilje na Cetinju. Crnogorske vlasti moraju da preduzmu hitne mere kako bi napadače pozvale na odgovornost i osigurale bezbedne, slobodne i poštene izbore za sve, saopštili su iz američke ambasade na Twitteru. Isto je poručila i ambasadorka Evropske unije u Crnoj Gori, Kristina, prenosi RTCG. Ona je kazala da Evropska unija osuđuje sinoćno nasilje protiv predsjedničkog kandidata.